Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد سوى دوشل دو 155 آية يعتقو كل رديشن الله عز وجل كاجي ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين i mi ćemo vas u iskušenje dovoditi malo sa strahom i gladovanjem, malo gubljenjem imetaka i života i plodova, a ti obradu i strpljive. Ole ne bluvennekum. I mi ćemo vas iskušavati, mi ćemo vas dovoditi u iskušenje. Na spomenute načine i drugo što nije spomenuto. Iskušava uzvišeni Allah za želi kako želi i koga želi i kada želi. Ovdje kaže ole ne bluvennekum. I mi ćemo vas iskušavati. U ovoj riječi, jedna riječ, u njoj su došle tri potvrde. Tri potvrde da će sigurno biti iskušenja. Prvo je ve. I to je ve zakletva. Kao kada kažemo vallahi. Znači, vallahi le ne bluvennekum. Uzvišeni se Allah kune sobom, mi ćemo vas iskušati. Ve je prvo, znači prva potvrda. Druga potvrda je lam. Le, sigurno će vas Allah iskušati. I treće je nun sa teždidom. Ona ne bluennekom, nun sa teždidom, isto potvrda. U jednoj riječi došla su tri potvrde da će vas Allah sigurno iskušavati. O Allahovi robovi. Pa znači nema mogućnosti da to izbjegnete. Ona ne bluennekom. Mi ćemo vas sigurno iskušavati. Iskušenje može biti lijepo i može biti ružno, onako kako se čovjeku ne dopada na prvi pogled kada pogleda. Uzvišeni Allah dželle spominje lijepo iskušenje u Kur'anu. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا. I ti nisi bacio kada si bacio, nego je Allah bacio. I da bi vjernike lijepim iskušenjem iskušao. Pa iskušenje može biti lijepo. I tako ga spominje uzvišeni Allah azza wa dželle u svojoj časnoj knjizi. Pa je značenje i mi ćemo vas iskušati da bi znali koji su istrajni među vama i da budu nagrađeni za svoju sabur i za svoju istrajnost. Neki učenjaci kažu i mi ćemo vas iskušati, značenje je toga da je uzvišeni Allah obavijestio ljude da će ih iskušati da bi bili sigurni u to i da bi se mogli pripremiti, da ih ne bi iskušenje iznenadilo. Jer čovjek kada ne očekuje nikakva iskušenja, onda iskušenje mu jako teško padne. Međutim, kada je svjestan da u svakom momentu može izgubiti nekoga od svojih voljenih, ili meta koju ima, ili trgovinu, ili zdravlje, ili, onda kada se to desi, naravno da mu to puno lakše šta? Padne, lakše to prihvati, nego onaj kome to ni na kraj pameti nije bilo nikada. Pa kažu neki učenjaci, ovo je priprema vjernicima, da znaju da će to sigurno biti i zato je došlo sa tri potvrde, znači nemojte u to sumnjati. Nema nikoga da neće biti iskušan na ovaj ili na onaj način. Bišej in. Kod nas se prevodi
s malo sa strahom, malo. I odlično. Prevod lijep daje, znači, pravo značenje. Bićete iskušani s nečim od toga, ne sa svim. Pa kada to znamo, onda su uvijek Allahove blagodati prema čovjeku veće od čega? Od iskušenja. Kad bi iskušenja pobrojao, vidit ćeš da su to iskušenja u nekoliko stvari. A drugi cijeli život da nisu iskušenja, nego blagodati. Pa je onako došlo kako uzvišeni Allah rekao, iskušavat ćemo vas malo s tim, malo s tim, malo s tim, kako koga, jeli shodno mudrosti koju zna uzvišeni Allah, tabarake wa ta'ala. A dunjaluk je kuća iskušenja i gubljenja i metaka i života, i ko ne shvati tu činjenicu, njega će dunjaluk izmoriti, njemu će dunjaluk postati jako naporan jer nije shvatio prirodu dunjaluka. Jer čovjek kada zna prirodu nečega, lakše se s tim ophodi i lakše se s tim nosi i lakše iziđe na kraj. A onaj ko to ne zna, on sebi napravi od toga, znači, veliki, veliki problem. Pa će biti iskušavani, bit će ljudi iskušani na različite načine. Jedan od njih se spominje ovdje šta? I vašim imecima koje imate. Imecima. Došlo u hadisu kod Tirmizije. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Se bilježi ovaj hadis, ima Mahmed prije njega i Hasan. Od Kaba ibn Jada, da je poslanik, sa osam rekao, kaže, inne li kulli ummetin fitne. Kaže, svaki ummet ima svoj fitnet. Ima jedna specifična stvar kojom su bili iskušani. To im je bila slaba tačka. Kaže, o fitnetu ummeti el mal. A fitnet, kaže, moga ummeta je imetak. Fitnet moga ummeta je imetak. Kada se radi o ovom, znači, segmentu čovjekovog života, on je najveće iskušenje. Naravno, poslanik je obavijestio da nije ostavio nakon njega veće iskušenje za muškarce od žena. A to se tiče koga? Muškog roda. Od njih oni koji sačuvali, sačuvali svoj fitru, je li tako? A ne tiče se ženskog roda. Ali općenito iskušenje ummeta šta? Imeta. Tako nam je rekao Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Pa ćeš gubiti, znači, ono što je za tebe, što ti je najdraži, što najviše voliš. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. I čovjek voli, pretjerano voli khayr. Misli se na imetak. Kako kažu mu fesiri. Biće iskušavan malo strahom. Kaže Ibn Abbas, malo strahom, misli se na od neprijatelja, ovaj koji će proživljavati strah, ili od ovaj bilo čega od čega čovjek strahuje. Dok kaže imam Šafija, to je strah od uzvišenog Allaha. Imam Šafija ovaj ajet protumačio na jedan poseban način. Nije ga tumačio na ono na šta bi na prvi pogled ajet ukazao. Nego kaže, to je strah, iskušavat ću strahom. Hoćete strahovati svoga gospoda, ali nećete strahovati, je li tako? A potom kaže, sa glađu. Ibn Abbas kaže, ili mu fesiri neki kažu, to je kada su sušne godine. Kada su sušne godine. Šta je sušna godina? Molim? Kada nema čega? Kiše. Nije tako. Nije kada nema kiše. To nije suša. Sušna godina je kada pada kiša i pada kiša, ali ništa ne rađa. To je suša. To je kahet. To je rekao poslanik u hadisu kod Muslima. Kaže, nije suša. To kaže da kiša, da ne pada kiša, nego da pada i pada, pada kiša, ali nema, zemlja ništa ne daje, nema izdanaka. To je kazna za ljude, jer on očekuje nakon toga, jel tako, da će nešto biti, međutim nema. Iako je suša onom, jel tako, klasičnom smislu, jel tako, da ne pada kiša. Međutim,
nas je Allah počastio, pa daje nam te svoje blagodati, ne iskušava se onim što ne možemo podjeti na njegovom putu. U protivnom, koliko ima zemalja gdje kiša pada, ništa ne rađa. Džaba što pada. Pa je to iskušenje. Dok kaže, šta kaže Ibn Abbas, to je sušno da bude da nema. Kaže, imam Šafij, kaže, to je iskušenje u gladi, gladi mjesec u Ramazanu, postiš. Kako su dugi dan, treba gladovati. I gubljenjem imetaka, kaže Ibn Abbas, koji će se trošiti na različite načine i odlaziti. Dok imam Šafija, kaže, to je davanjem zekijata. Odlazit će, nije gubitak u klasičnom smislu, ali otišao jedan dio, njime se očistio, jel tako? Očistio si svoju glavnicu imetka. Ol enfus i života, gubljenjem života. Kaže Ibn Abbas, to je u borbama, u džihadu. Dok kaže imam Šafija, to je zbog bolesti. To je zbog bolesti. Znači, gubit ćete živote. Biće gubljenje života zato što će se okupiti i žuti i crveni, kao kada se izjelice okupe oko sahana, da ga ne mogu, znači, dočekati tako gladni. E tako će se oni okupiti da vas, kako je došlo od iskudi mama Ahmeda, min kulli ufuk, sa sve jednog horizonta, sa sve jedne strane će nagrnuti. Ujedinit će se oni. Inače i među onima koji kažu la ilaha illallah, izgovaraju to, i tu će naći svojih pristanika, jel tako, i svojih istomišljenika kada su pitanju muslimani, pa će vas onda ubijati, jel tako, i opet ćete vi biti teroristi. Opet ste vi teroristi, iako ste žrtve, vi ste opet teroristi. Što ukazuje da to nema nikakve veze s terorizmom, nego to ima veze sa ubjeđenjem koga ljudi nose da se trebaju boriti i trebaju ubijati muslimani. Samo dolaze, jel tako, pod ovim ili onim izgovorom, a u stvari cilj je jedan. Ubi od bešike pa sve naviše, dok diše. I mrtvog ubi za svaki slučaj da ne bi mogao preživjeti. I onda se predstavljaju kao borci, jel tako, za pravdu, za mir i slično tome. Allah ih prokleo. Prokleo im potomstvo njihovo do sudnjeg dana koje razmišlja kao oni ili koje će razmišljati kao oni. Scenarij isti kao što je bio u Bosni i kao što je u drugim mjestima. A vi muslimani, ako slučajno kažete da treba pomoći i braniti nejač i civile, bit ćete etiketirani i bit ćete stavljeni tamo na nekakvu crnu listu, ali tako pričate kako treba braniti muslimane. A oni dođu kao nekakvi mirotvorci u muslimanske zemlje, u stvari nikada nisu došli, da fesad na zemlji nisu činili. I onda kažu, ovo je sramota za čovječanstvo. Sramota za čovječanstvo. Znaš što je sramota za čovječanstvo? Sramota je za čovječanstvo da sjedi 30 ljudi i prolazi siromah i kažu, biži tamo, a ovi jedu, dave se. To je sramota za čovječanstvo. Sramota je za čovječanstvo da ima negdje korupcija. Nije genocid sramota. Kako možeš kazati za genocid da je sramota? To je sramota za muslimane. Što su sebi dozvolili tako nešto, to je za njih sramota. A oni čine genocid. To su najgora bića na zemlji koja mogu biti. A imani su bolji od njih. Međutim, problem je kada se ljudi okrenu od svoje vjere, ne drže do dini islama, onda Allahov sunnet se na zemlji ostvari i onda si ponižen i potlačen i ne možeš progovoriti. Ako progovoriš, nigdje se to ne piše, nego neko priča za tebe. Međutim, وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ.
Nemoj nikako smatrati, nemoj slučajno da si pomislio da Allah nemaran prema onome što rade zločinci. Oni samo odgađa do jednog roka kada će im pogledi u kočine ostati. Gubljenjem života i gubljenjem plodova, letine. Ibn Abbas kaže, to je, je li tako ovaj, je li mu pesiri, drugi kažu, to je letina, poznate li tako, plodovi, usjevi. Ibn Abbas kaže, Imam Šafija kaže, to je potomstvo. Je li samarat, to su plodovi, a dijete je plod čovjekovog srca, je li tako? Kako došlo u hadisu, Ebu Musa Lešarja, koja bilježi Imam Tirmizi, Ibn Hibani, drugi, doćemo do hadisa. Obeširi sabirin, a ti obraduj strpljive. Obraduj ih zbog sabura koga će imati na iskušenjima koja ih budu zadesila. I ne može se ovaj sabur, on se ne može u pravom smislu reći postići i ostvariti, osim ako čovjek se strpi pri toj prvoj vijesti koju dobije, pri prvom udarcu, što mi kažemo. Ako se tada strpi, on je ostrpljivi. Kako je došlo od Isku od Buharije, da je poslanik s.a.v. rekao innama sabru inde sadmeti lula. Sabur je samo kod prvog udarca. To je taj pravi sabur. A došlo kod muslima, u ome hadisu došla je objašnjenje, je došlo zašto je tako. Zašto je ovaj hadis, povod zašto je hadis izrečen. Da je poslanik s.a.v. prolazio pored jedne žene koja je stajala pored kabura i plakala je, možda je naricala. Pa je rekao poslanik, kaže, boj se Allaha i strpi se. Pa mu je rekla, ilajke anni. Kaže, gub mi se s očiju. Nije znala da je poslanik s.a.v. A kaže Somir Ivajetu, kaže, snašlo je nju nešto poput smrti. Znači, hoće skazati da je bila zaista, znači, u nekom stanju. Nije bila pri sebi kada je to možda kazala, nije bila svjesna šta govori, nije znala prvo kome govori. Jer je snašlo nešto poput smrti. Pa je onda poslanik, sam vam rekao, zaista je sabur kod prvog tog naleta, kod prvog tog udarca. Jer sabur je tada čovjeku i tada je najpotrebniji sabur. I uzvišeni Allah daje, subhanallah, daje čovjeku sabur onoliko koliko mu treba. U tom prvom momentu treba ti doza sabura kakva te ne treba nakon 4-5 dana. O čemu god da se radilo. Jer kada je iskušenje još uvijek onako uzavrlo, vruće, peče čovjeka, boli ga, tada mu uzvišeni Allah da najviše sabura. I onda nakon toga i sabur, kako polako, je tako, omanjiva, tako isto i taj osjećaj za gubitkom ili za iskušenjem biva, zbog iskušenja biva manji. I zato su rekli neki mudraci, kažu, pametan čovjek treba da imao sabura prilikom kada ga zadesi nedaća, kaže ono što glupak ima nakon 3 dana. Nakon 3 dana kada to prođe, protutnji sve, gotovo je više, babo je ukopan, prošlo sve završeno, ili dijete, ili žena, nije bitno. Gotovo, više nekakav poseban sabor ne treba. Tad ostaje više da žali čovjek, pati nešto. Ali nema tog sabura više kada je čuo tu vijest. Kaže Sehl ibn Abdillah Tusteri, kaže, u komentaru ovoga ajeta, kaže, obešeri sabirini, obraduj, kaže, strpljive, kaže, ovim je, kaže, sabor postao sastavni dio života. Jer čovjek ne može, znači, ima uvijek, znači, razlog da sabura. A sabor se dijeli u dvije vrste. Sabor koji je vezan za ustrajnost na Allahovom putu i pokornost i sabor koji je vezan da čovjek izbjegava ono što je Allah azzawajal zabranio. Pa kada se strpi na onome što uzvišeni Allah odredio od nedaća i nevolja,
onda mu uzvišeni Allah da spokoj, smirenje u srcu. A kada čovjek ima smireno srce, šta god da ga zadesi, on će znači to osaburati i ja biti jak u tome i to muški podnijeti. Kaže Al-Hawas da je sabor istrajnost u izvršenju propisa kojim je čovjek zadužen. A kaže Ruvain ibn Ahmed, sabru terku šekva. Kaže, sabor je da se ne žališ. Ruvain ibn Ahmed, to je poznati učenjaka Selefa, on je umro 303. hidžreske godine, kad imam Nesai. Sabor je da se ne žališ nikome. A kaže Zunnun al-Misri, sabor je da tražiš od Allaha da te pomogne u iskušenju. Dok kaže Ebu Ali, ovdje autor spomenuo Ebu Ali, vjerojatno da misli na Hasana ibn Alija, Dekak, on je umro 405. hidžreske godine, kad imam Hakim. Vjerojatno da misli na njega, pa ga je samo nazvao po nadim, ko je Ebu Ali. Ebu Ali Dekak, on je poznat, Ebu Ali Dekak. Jel. Kaže, sabor je da čovjek ne protivi se Allahove odredbi. Ko se ne protivi Allahove odredbi, taj, znači, taj sabura. Dobro, ali čovjek se kaže nekome šta ga je snašlo. Kaže autor, to ne ulazi to nije kontradiktorno i nije, ne oponira saboru. Kaže čovjek šta ga je snašlo, neko te zaustavi i kažeš mu, imam problem te i te prirode. Radi toga da ga obavijestiš. Kaže, to ne ulazi jer je Ejub a.s. rekao uzvišeni Allah za njega, inna ođednahu sabira, nije manab. Kaže, mi smo ga zatekli da je strpljiv. Divan je on rob. A rekao je, inni meseni je dur. U Ejube iznada robbehu, inni meseni je dur, wa ente arhamur rahimin. Kaže, mene je snašla nedaća. A ti si od milostivi najmilostivi. Pa se je požalio. Međutim, kome se je požalio? Molim. Uzvišenom Allahu. Požalio se uzvišenom Allahu, tebarake, o teala. Iako se je požalio, opet je nazvan šta? Nije me nabdivan je rob. Naravno, učinjaci se razilaze da li je bolji siromah koji sabura ili je bolji bogataš koji zahvaljuje. Pa su o tome pisali i drugi, najviše Ibnul Kajim o tome pisao i drugi sučenjaci govorili. I svako dokazuje argumentima. Svaka skupina ima skupinu jakih argumenta koji ima dokazuje koji je bolji. Međutim, teško bi bilo kazati bolji jedan ili drugi. To se vraća na stanje čovjeka. Uzvišeni Allah kaže za Ejuba, koji je bio simbol čega? Iskušenja ili... iskušenja. Kaže, ni'mal abd innehu awwab. Suri Sad. A kaže za Sulejmana, alejhiselam, koji je simbol čega? Vlasti koju je imao. Kaže za njega, ni'mal abd innehu awwab. Isto. Divan je on rob, on se Allahu puno kajao. Jedan i drugi vraćali se. Allahu, gospodaru svome, kajali se. Pa znači, nije više... poenta u tome je da li čovjek ima iskušenja, nema, da li zahvaljuje pa zbog bogatstva ili sabura zbog siromaštva, nego je poenta u čemu je šta, kakav je njegov odnos prema njegovom šta? Gospodar, koji ima više od njih dobrih dijela. Čije srce više vezano za njegovog gospodara. Iako je čovjeku muslimanu, mu'minu, draže da bude u blagostanju pa da sabura, da zahvaljuje Allahu, nego da ga Allah iskuša pa da, je li tako? Iako iskušenje u dobru, kako kaže Abdurrahman ibn Auf, kaže, mi smo bili iskušani s poslanikom u siromaštvu, kaže, pa smo se strpili. Nakon njega smo iskušani u bogatstvu i u blagostanju, kaže, pa se nismo mogli strpiti. Koliko ljudi ima dok je bio onako sloj raja s narodom, bio je džamijski golub. Dok mu se otvorilo ispred njega, jedva ga na Bajramu vidiš. To nije dobro. Zabilježi imam Dinawari u svom djelu Muđalesa u Džavahiru al-Ilm od Omara radijallahu anhu da je rekao, kaže, kada bi sabur i šukr, strpljenje i zahvala bile dvije deve,
Kaže, ne zanima me koju ću uzjahati. Omer, kad bi smjel kazati ovako onim jaranskim odnosom, je stvarno lik. Kad bi šukur i sabur bile dvije deve, koju god da uzijaš, ne zanima me. Hoće kazati jedno i drugo, ne zna se koje je veći hajr. Šta god da uzmeš, da nemaš pa da saburaš, ili da imaš pa da savaljuješ, ti su hajr i ti su dobro. Radijallahu ta'ala anhu. I zato su najsretniji ljudi na dunjaluku, najviše uživaju na dunjaluku ljudi čija je veza njihovi srca s njihovim gospodarom jak. On uživa čak i u iskušenju. Jer zna da je to za to šta? Nagrađen. I da je to sastavljen njegovog života. I zna da je to zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje i da to nikako nije mogao izbjeći. I on je sretan u tome. Može biti žalostan zbog iskušenja, svakako. Međutim, on neće kazati ništa i neće ga to, jel tako, nekako beznađe gurnuti da, jel, nema ga. Nikako. A to je samo vjernik, mu'min. Nema drugih. Drugi neće osjetiti tu ljepotu, niti će nekada iskušenje smatra da mu je korisno. Jer uzvišeni Allah iskušava ljude tako, jel tako, da ga očisti. I to se kaže u hadisu, Ebu Hurere, iskušava ga onim što prezire, što mrzi, dok ga ne očisti, jel tako, da nema ni jednog grijeha. I ovdje je spomenuto one nabluvanne kum bi šeji min al haufi wal ju'a. Al hauf wal ju'a. Strah i glad. Što ukazuje, znači, da je hrana i sigurnost da sto dvije velike šta? Blagodati. Ali je blagodat sigurnosti veća od blagodati bilo koje druge. Šta god da imaš, a nemaš sigur, imaš milione i sjediš ti u svojoj sobi i prebrojavaš ih. Tako. Slažeš ih. 50 sa 50, 10 sa 10, 100 sa 100, 500 sa 500, pa okreni lijevo, pa prebrojavaš. Međutim, u svakom momentu postoji mogućnost da neko upadne u kuću i da ti otuđi to i da te ubije i tvoju porodicu. Nema tu nema naslađivanja. Najljepšu hranu da ti neko servira ispred tebe i postoji svakog trenutka mogućnost da ti granata padne u kuću, da te ubije. Nema tu uživanja. Da. Pa iz toga uzvišeni Allah spomenuo ovdje ove velike blagodati s kojima će ljudi biti šta? Iskušavani da provjeri one koji su iskreni i koji će osaburati i one koji to nisu. Potom kaže alladine idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salatu min rabbihim wa rahme wa ulaika humul muhtadun. Oni koji kada ih zadesi kakva nedaća kažu mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo, to su oni kojima pripadaju blagoslovi od gospodara njihova i milost i oni su na pravom putu. A mi smo prije možda nekada spominjali, mene nerijetko me braća upitaju ovako posle predavanja, spomenuo si to, a to nema u Kurtubijom tefsiru. Neko pročita tamo prijevod šta ima, jel kako je prevedeno, i onda kaže to nema. Mi se nismo ograničili, znači da spominje ono što ima Kurtubi, samo spominje. Da. Neka dodamo to, neka što je vezano za nekakve jezička razilaženja i slično tome što bi moglo nas samo izmoriti, to ostavimo, ali nismo se ograničili da spominjemo samo što ono što je u Kurtubijom tefsiru, kod imama Kurtubija. Jer on je spomenuo, negdje se je ograničio, pa kada vidimo nešto za shodno da se spomene na nekom mjestu, tako da ne mora, znači, nužno biti kod imama Kurtubija ono što spomenemo. Je li tako? Ovdje se kaže ledine iza sabetum musibe. Ledine iza sabetum musibetun, oni koji kada zadisi kakvo iskušenje. Ovdje je došlo musibetun, riječ bez određenog člana. Znači, obuhvata bilo kakvu nedaću. Nedaća čovjeka zadesi, kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, što znači ti si nagrađen i za najmanju i za najveću i ove prirode i one prirode. Nije samo smrt i metak. Samo ako je trgovina propala i ako je preselio neko od bližnjih, to je to. Drugo nema, ne, za sve si nagrađen. Čak i trn kada te ubode i za to si šta? Nagrađen. Jer je musibet sve što čovjeka uznemirava. Sve što ga uznemirava, to je mu. Navodi se, Ikrime kaže da je poslanik, sa osam jedne prilike, da mu je ugasila se ona baklja po noći, fenjer.
ugasio se. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Pa su kazali, Allahov poslanik, kaže, je li to musibet? To što se fenjer ugasio, to musibet, lahko ga je upalit. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da, kaže, sve što uznemirava vjernika je musibet. A dok, je li tako? Dok se, dijete, dok ti ugasi svjetlo, ti nešto čitaš, je li tako? Od majega lama. Uznemirio te, je li tako? Kaže, to je za to. I za to si šta? Nagrađen. To si nagrađen. Ovako je došlo, ovako je spominje autor, spominje ovaj hadis. Njega je zabilježio imam Abd ibn Humejdu u svome Muntahabu, svoga Musnada, i zabilježio ga također imam Ibn Bidunija u svome dijelu Al-Aza. I bilježi ga također kao mursel predanje imam Ebu Davud u svojim mursel hadisima. I Ibn Sunni i drugi. Pa su ovi hadisi mursel. Nisu vjerodostojni. Znači, jedino da su došla dva rasta puta, pa da se možda to pojača, ali u osnovi svaki rivajet po sebi nije ispravan. Iako značenje ne bi bilo, je li tako, sve što čovjeka uznemirava, musliman je za to šta? Nagrađen, definitivno. Značenje kao značenje bi možda moglo proći. Ali da li se je desio ovaj događaj? Da li je poslanik, sa osam, rekao zato što se fenjer ugasio, ili bakra, da je rekao da je ina lillahi wa ina ilaihi rađiun, to je, je li tako, ovaj... pitanje, to je upitno. I ovdje spominje autor hadis, koga je zabilježio Ibn Mađa u svojim sunenima, kaže, pričao mi je Ebu Bekr ibn Šejbe i pričao mi je Vukije ibn Džarrah. Od Hišama ibn Jezida, od njegove majke, od Fatime, od Huseina ibn Alija. Fatima je, tako, on je dao ime po svojoj majici, u redu. Da je poslanik, sam rekao, kaže, kada se čovjeku desi nekakav musibet, pa on kada se god sjeti tog musibeta, kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, kaže, neće imati ništa manju nagradu od nagrade koju je imao kada je to prvi put, šta? Saznao. Desilo se čovjeku, ne znam, preselio neko od bližnji i kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, ima za to nagradu definitivno. Dobro. Šta ima nagradu? Ulaika alaihim salatu min rabbihim wa rahme. Ima nagradu. Dobro. Sjetio se on istog tog nakon dvije godine. Kaže, rahmet mu duši, rahimehullah, sjetio se, teško mu palo i kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, ima istu nagradu kao što je, šta? Yes. Ima isto tu nagradu koju je imao, znači, ovaj, i ovaj hadis bilježi imam Ibn Mađe, bilježi ga Tabarani, u svom srednjem mođem, imam Ahmed ga bilježi isto tako. Međutim, ovaj hadis je daif. Hadis je daif. Mi imamo pravila. Jeste, imam Kurtubi ga. Možete mi kazati, dobro, često spominjamo, imam Kurtubi, rahimahullahu ta'ala, spomene hadise koji su daif. Braćo, nije uvijek spominjanje daif hadisa tako crno kako mi mislimo. Jel u redu? Naćite u knjigama, dosta puta ulema spominje daif hadis. Ponekad je razloga što su ljudi znali da su to daif hadisi. Ponekad na tim daif hadisima ne grade poseban propis, nego i spomene u paketu. I daif hadisi u knjigama tefsira i u knjigama fikha nisu kao daif hadisa, ili od uleme tefsira i fikha, nisu kao od uleme hadisa. Jel u redu? Kad neko dođe od velikana hadiske nauke, spomene daif hadisi, sa njim dokazuje, to je već drugačije. Tako da treba praviti razliku. Pa knjiga ima, u fetvama Ibn Tejmije imate koliko hoćete daif hadisa koje je spomenu. Nije to tek tako odbaciti knjigu zato što ima spomen daif hadisa, nego to se pojasni da je daif hadis, da on u paketu s ostalim argumentima može ukazivati na nešto, da sam po sebi ne ukazuje ni na što zato što je daif, a imate znači učenjaka, velike uleme koji su kazali da daif hadisi mogu se koristiti u fadailu amali slično tome. Iako ispravni ono što je odabrao imam Ebu Zura Razi, što odabrao imam Buharija, imam Muslim, tako dalje, da se daif hadis ne koristi nigdje. To je ispravnije. Međutim, nisu oni jedina ulema. Imamo i druge učenjaka, jel tako, koji su tu negdje blizu njih, koji su smatrali da se može, znači, koristiti daif hadis u Fadailu al-Amal, tamo gdje se, znači, gdje su djela uz neke šartove koji su postavili i tako dalje. Uglavnom, nama je dužnost da, ako je hadis daif, da kažemo da je daif, ali to ne može umanjiti nikako vrijednost čega. Tefsire imama Kurtubi. Nikako. Ma kad bi se umet zakupio sam danas i pričao protiv imama Kurtubi, to je završeno. Jer ovu je knjigu prihvatio Dunjaluk kao autentičnu ili najljepših knjiga tefsira. A, jeli,
nešto što se može prigovoriti, pa to se može prigovoriti svakome. A nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, do sudnjeg dana nema više onoga kome se ne može prigovoriti. Je li tako? Iako našao sam u fetvama Ibn Tejmije da je rekao za Ebu Bekra, kaže, ne zna se da je rekao suprotno Kur'anu i sunnetu. Ne zna se, kad nije zabilježeno da je taj čovjek rekao suprotno Kur'anu i sunnetu. Omer jeste bio Omer, Omer je bio Omer, međutim, bilo je toga dosta što Omer nije znao, pa sazna i slično tome, hadise i slično tome, kaže, za Ebu Bekra se ne zna da je rekao suprotno. Nepogrešiv nije sigurno to, da se razumijemo. Tako. Pa imaju opravdanje, ali tako oni što pjevaju, pokaj se, Ebu Bekra griješnić. Nije nepogrešiv. Međutim, nema toga, jer Ebu Bekr je govorio, pa jeste, kaže, ako je rekao da je bio u Bejtul Maknisu, kaže, ja mu vjerujem. Eto, i šta sad? Nije nikako vidio, on nije čuo od poslanika, sa osrme, nije mu ništa kazao, kaže, jel on to vama rekao? Jel to tačno? Jeste. Ako je rekao, tako je. Drugi kalkulišu, pa dobro, hajde vidimo, jel nejasno nam stvarno da to bude tako u jednoj noći sve to da se zbije. Jeste. Zato kaže Ali, kaže radijallahu anhu, da je ime Ebu Bekra, da je njegovo ime spušteno s nebesa. Es-Siddiq, da je s nebesa spušteno. Tako došlo kod Tabaranija, ali koliko sjećam da je predaja falična. Šta mi odnosno sa Ebu Bekrom? Dobro, nije bitno. Mi smo kod hadisa šta? Ko se sjeti musibeta nakon vremena, i kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, ima istu nagradu kao ona, nije isključeno da ga Allah uzvišeni nagradi. I tada. Nije isključeno. Međutim, nemamo dokaza. Dokaz, ovaj je daif, jer ovaj Hišam ibn Zijad, odnosno Hišam ibn Hišam, je daif. A njegova majka je, ima anonimnu biografiju. Pa je hadis, znači, ovaj hadis je potpuno slab. Jer njegovi hadisi, Hišamovi su ništavni. Tako da ne može, ovaj hadis se može pojačiti. Ništavan hadis je samo da se spomene i da se ukaže na njega. A njemu lijeka nema. Taj se liječiti ne može. Ničim. I sa što god više puteva dođe, to samo ukazuje da da je još slabiji. Ne možemo ništa pomoći. Dobro, može li čovjek nakon vremena onda kazati na lillahi wa inna ilaihi rađiun? Može, nije problematično. Ne smije tada kaže. Ali ne može kazati, ja kad god kažem subhanallah, imam uvijek istu nagradu. Jer za to bi trebao već da ima šta? Dokaz. I ljudi su u musibetima, imaju dvije grupe ljudi. Osnovne dvije grupe. One koja je zadovoljna i ona koja nije zadovoljna. Odnosno ona koja se pokori i suzdrži se i strpi se i ona koja to nije. Pa kaže poslanik, sa osnovu hadisu, kod Tirmizije, kaže, femen radije felehu rida. Kaže, ko bude zadovoljan, njemu pripada Allahovo zadovoljstvo. Omen sahita felehi suht. A ko bude nezadovoljan, ko se, ne znam, uznemiri zbog toga, njemu pripada Allahovo nezadovoljstvo. Ili Allahova srđba, bolje kazati. Ko se rasrdi, njemu pripada šta Allahova? Srđba. Pa stoga nas uzvišeni Allah uči da ne dođemo do njegove srđbe. Kaže, ha? Inna lillahi alladine idha asabetamu kalu inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Tako recite o vjernici. Tako recite o robovi moji, pa se neću na vas rasrditi. Nego ću biti zadovoljna. Naprotiv, nagradit ću vas za to što, šta? Što govorite. Zar nije došlo od vas sahiha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nije od nas onaj ko udara se po obrazima, tako, ko trga odjeću i ko dovi, da, on je pozivan na džahilijetske, one nekakve običaje i slično tome. Nije od nas, nego se treba upravo, jel tako, strpiti u tim momentima iskušenja. Međutim, kako god da bilo, najveće iskušenje je za čovjeka iskušenje u vjeri. Nema većeg iskušenja. Kad zadesi čovjeka iskušenje koje se tiče njegove vjere i kada čovjek ostane bez vjere. A
Došlo u hadisu da je poslanik, sa osam rekao, ko od vas bude iskušan iskušenjem, misli se na iskušenje ovo gubljenjem nekoga od najmilijih ili nešto drugo što je vrijedno pri njemu, ne misli se na vjeru, svakako. Kaže, neka se sjeti svoga iskušenja kada sam ja u pitanju. To jeste, neka se sjeti moje smrti. Ovako je došlo u hadisu, koji ima različite puteve, bilježi ga Ibn Sad i bilježi ga vam Darim i drugi. I inša Allah tada ima dobar lanac prenosilaca. Neka se sjeti, šta? Mene. Jer prekid poslanstva i prekid objave je najveće iskušenje za ljude. U vrijeme poslanika, kada dođe do bilo čega, do razilaženja, objava bi to riješila. Iako je, po ispravnijem mišljenju, ashabi su mogli ičtihaditi. Ičtihad ashaba je bio dozvoljen u vrijeme poslanika, ičtihadili su. Međutim, vjera dođe šta i? Vjera dođe i popravi to. Vjera dođe i popravi. Međutim, nakon toga, kada je prekinuta veza sa nebesima, gotovo je. Nakon toga što dolaze poslanici, što za sebe tvrde s poslanici, šta su? Jedan od onih 30, je li tako? Ništa više od toga. Jedan od njih. Brat Musaileme i Svodan, Anesija i njima slični. Tako, koji tvrde za sebe da su šta? I je li Mirza Gulam i on tvrdio. Neka se sjeti svoga musibeta kada sam ja u pitanju. Pa je to najveći musibet koji može zadesiti tako ljude. Kaže Ebu Sejid al-Hudri, autor je spomenuo ovdje predaju, za nju kaže Ibn Hajar u svom dijelu Fethul Bari da je dobra, da ima dobar lanac prenosilaca. Kaže, nismo ni ruke otresli od prašine nakon ukupa poslanika. Još hoće kazati, to je friško, a tragovi imaju nekakvi. Jeli, kaže, a već smo, kaže, počeli, kaže, pregovarati sami sebi i svojim srcima. Nismo ono što smo bili. Hoće kazati, pa jučer smo ukupali poslanika, to se desilo skoro. A odmah se šta? Promijenilo. Kod imama Tirmizije ima predanje od Enesa ibn Malika. Da je rekao, kaže, onoga dana kada je poslanik, s.a.v. ušao u Medinu, sve je, kaže, osvijetlio. I ova svjetlost koja je bila od poslanika, s.a.v., ona je bila vidna. To nije bila ništa, nekakav osjećaj koji čovjek gaji šta? U prsima. To može gajiti kad dođe, jel tako, pobožan čovjek, Hadžija Meho dođe negdje, pojavi se, čovjek pobožan, darežljiv kod ljudi, osjetiš nekakvu ljepu, to je drugo. To vrijedi za sve ljude kome uzvišen je Allah. Međutim, poslanik je bio upravo takav i došlo je u njegovom dijelu Delajlu Nubuve kada bi prišao o zidu da bi ga osvijetlio. Kaže, kada je poslanik ušao u Medinu, kaže, sve je osvjetljeno bilo. Kaže, na dan kada je umro, kaže, sve je potamnilo. Sve je potamnilo. Pa kaže, Enes ibn Malik, kaže, nismo i naše ruke otresli, kaže, od prašine, a već smo, kaže, osuđivali svoje srce. Gotovo je, niste vi više ono što ste bili za vrijeme života poslanika sa osasom. Jer taj bereket vahja i objave koji dolazi, koji je život za ljudska duš, za ljudske, znači, nema izvor života je šta? Prekinut. E tako. Jer je objava je izvor za čovjekovo srce. Ne može ga hraniti, je li tako, konzumiti nekakvom hranom, nego objavom. I, znači, nema više izvora života. Onda polako srca šta? Odumiru. Evo, i do naših dana vidite dokle smo došli. Ćemo kazati, ne odumiru srca, nego jačaju. Gore, nema dana, a onaj koji dolazi posle njega nije gori od onoga prethodno. Kako je došlo od Isanesa kod Buharije u Sahihu. Pa odumiru ljudi, zato što nema izvora. Ima, izvor je prisutan. Međutim, koliko su ljudi spremni jel tako da koriste taj izvor, a izvor u smislu objave, jel tako da dolazi nešto novo od gospodara, toga više. Kalu, šta kažu? Kalu, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ove riječi su jako, one su sažete, ali su jezgrovite.
nose u sebi značenje veliko. A to je kada kažeš inna lillahi, mi smo Allahovi, znači pripisuješ ovdje teuhidu šta? Koji teuhid? Rububijeta. Allah nas, mi smo Allahovi, u njegovoj smo vlasti, rububijet. Ali rububijet ukazuje na uluhijet. Jer uzvišeni Allah u Kur'anu uzima teuhidu rububije kao stepenice do teuhidu uluhije. I o tome posebno govori na lijepši način u suri Tur. Pa ti kada znaš da te je neko stvorio, da te je opskrbio, da te održava, da, onda ti osjećaš da kažeš pa samo taj zaslužuje da bude šta? Obožava. Pa te dovede, Kur'an je tako, jer išao je Kur'an tako sa mušricima. Oni su vjerovali u rububijet, ali nisu vjerovali u uluhijet. E dobro, sad ćemo te preko toga što vjeruješ dovesti do, da sam priznaš svoju grešku. Kako možeš onda obožavati nekoga drugog i kipa imati između, ne znam, Safe i Merve imati kipova toliko i toliko, kao što ćemo doći do toga, što je bilo nekada, ili unutar Kjabe i slično tome, a priznaješ da te uzvišeni Allah stvorio, da to ne skrbio i da se samo njemu obraćaš kada te snađe nekakva nedaća. Inna lillahi, mi smo Allahovi, pa smo time priznali teuhidu rububije i uluhije, i wa inna ilaihi rađiun, i mi se njemu vraćamo, priznao si proživljenje. Priznao si džennet i džehennem. Znači ima kazna, ima nagrada. Pa si priznao suštinu Islama. Tim riječima inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Pa kako je to nešto završilo kod svoga gospodara tim iskušenjem koje me je snašlo, tako ćemo i mi završiti jednog dana i otići s ovoga dunjaluka i doće, braćo, čovjeku vrijeme u njegovom životu. Kada će čovjek pati za mnogim stvarima u životu i brine i toga dovodi, jel tako, do beznađa. A doći će mu vrijeme u životu kada će vidjeti da je većinu stvari zbog kojih ga je glava boljela i zbog kojih je obijelio i zbog kojih noćima nije mogao spavati, vidjet će da je to bezvrijedno. Da to ničemu ne vrijedi. To zbog čega nisi spavao i zbog čega si odnose s ljudima kidao i prijateljstva sklapao i neprijateljstva pokazivao i slično tome, vidjet ćeš da to sve što čemu se posvijedi, to ničemu ne vrijedi. A to, ako nikad ne bude, bit će na smrtnoj postavi. Tada čovjek postaje sve bezvrijedno. Sve ovo što je živio, sve mu postaje bezvrijedno. Jer zna da jedino što mu koristi je ono što je ponio svojih dobrih dijela i što je ostavio kod svoga gospodara Tebara. Kaže Ebu Sinan, ako zabilježi imam Tirmizi u svojim sunanima, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, kada sam ukopao moga sina Sinana, kaže, bio je Ebu Talha al-Haulani, je bio na ivici kabura je stoja. Kaže, pa kada sam htio da iziđem, kaže, pružio mi ruku i povukao me i rekao, kaže, o Ebu Sinane, kaže, da te obradujem. Kaže, kako da me obraduješ? Kaže, čuo sam od Bahaka ibn Mahleda od Ebu Musa al-Ešarija da je rekao, Dahaka sam čuo od Ebu Musa al-Ešarija da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjeku umre dijete, uzvišeni Allah kaže melekima, kaže, jeste uzeli ovo ne hadis koji smo spomenuli ranije, a ga nismo ovdje, nismo ga koji bi imam Tirmizi, imam Ibn Hibani i drugi, kaže, kada čovjek umre dijete kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, uzvišeni Allah upita meleke, jeste li, kaže, usmrtili dijete moga roba? Kaže, jesmo. Jeste li, kaže, uzeli plod njegovog srca? Kaže, jesmo, gospodar. Kaže, šta je rekao moj rob? Rekao je, kaže, mi smo Allahovi, Allah se vraćamo. Kaže, sagradite mu, kaže, zahvalio svome gospodaru, kaže, sagradite mu kuću u džennetu i nazovite kućom zahvale. Nazovite kućom zahvale. Kada je Umu Seleme čula za smrt svoga muža, Seleme, to je teško palo.
Pa je poslanik s.a.v. rekao da kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, Allahumma jirni fi musibeti wakhluf li khayran minha. Allahu gospodaru moj, kaže, nagradi moje nedaći i zamijeni mi je boljom. Kaže, to je Allahu poslanik, poučio me toj dovi lijepo, ja ću to kazati, ali kako to može biti? Ima li ko bolji na zemlji od šta od Ebu Seleme? Tako. Jer je smatrala Ebu svoga muža šta? Kao što svaka žena smatra svog muža da je šta? Da je najbolji, je li tako? Je li tako ili nije tako? Tako bi trebalo da bude. Pa imajmo lijepo mišljenje, je li tako? Pa kažemo jeste tako, inšallah. Kaže, ali kako, ja ću to kazati, ali ko je to bolje od Ebu Seleme? Ali sam i rekla. Sunnet je sunnet, pa sam i kazala. Pa je poslanik se zamijenio, zamijenjen je Ebu Seleme boljim, pa je postala majka vjernika. Radijallahu ta'ala anha. Pa je došao, nikad joj na kraj pameti nije bilo da mogao poslanik sam nju zaprositi. A žene su dolazile, tražile poslanika sa osam. Tražile, nudile se. Došla je žena kod Buhari, ima hadis da je došla žena i kaže, ponudila se poslaniku sa osam. Pa on nije imao potrebe za njom. Pa je, kad je to čula, to je Enes prenio hadisa. To je čula kćerka Enesa ibn Malika. Uf, kaže, kako je samo bestidna. Kako kaže, nema stida. Kako je mogla i sebe ponuditi? Žena sebe može ponuditi dobrom čovjeku. Vidi da ima dobar čovjek, mu'min, vjernik, i da ona sebe ponudi, to nije problematično. Iako zna ponekad biti, ostaviti one kakve tragove koji su zbog ljudske krnjavosti. Ali nema sa šerijskog aspekta smetje. Pa kako onda da se ponudi poslaniku, sa osrme, da bude majka vjernika na dunjalku, a da mu bude žena u džennetu? Pa je rekla kćerka Enes ibn Malik, kaže, uf, kaže, kako nema stida. Kaže, Enes, vallaj je, kaže, bolja od tebe. Svojih kćeri, kaže, vallaj je bolja od tebe. Kaže, ona se ponudila, došla poslanik, hoće biti majka vjernika. I zna, to je u tu kazuju na razum žene. Ona je odabrala, kad bi kazali čistu desetku, nismo pogodili opet. Jer je poslanik sada dišao od toga. Sallallahu ala rasulillah. Je li tako? Pa da kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, ulaike alaihim salavatum ir rabbihim wa rahme. Kaže, tim pripada salavati, blagoslovi njihovog gospodara i rahmet. Pa ovdje se kaže, ulaike. Ulaike alaihim. Ulaike u arapskom je za daljinu. Kažeš ulaike, oni tamo, za daljinu. A kad su blizu, kažeš ha ula. Pa je rečeno, ovi tamo negdje daleko da se ukaže na stepen kojim šta pripada. Znači, na stepen kojim pripada, nisu opće reći tu su oni negdje tu. Ne, ti su tamo negdje daleko, to je poseban stepen. I zato je došlo na takav način, svaka riječ došla da ti ukaže znači na poseban smisao. Tim pripada od njihovog gospodara blagoslov i pripada im rahmet. Pa i uzvišeni Allah spomene među svojim dobrim robovima. Spomene među dobrim robovima svojim u visokom društvu i spomene gospodar tebareke ve teala. I ovdje je spomenut rahmet poslije blagoslova. Spominjanje općeg poslije posebnog. Općeg poslije posebnog, jel blagoslov ulazi u rahmet. Kaže Omar radijallahu ta'ala anhu, kaže, divno je, kaže, dvoje koje je spomenuto u ajetu i divan je njegov dodatak. Tako došlo kod Buhari u Sahihu. Divno je dvoje koje je spomenuto šta? I divan je dodatak. Koje je dvoje? Ulaika alehim salavatu min rabbihim o rahme. Salavati i rahmet od njegov gospodara. I kaže, ulaike humul muhtedur, i oni su na uputi, to je dodatak. Kaže Omer, kako je došao lijepo, da tako? Kaže, lijepo je dvoje spomenuto u i lijepli je dodatak koji je spomenut tom, jeli, tom priliku. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Inshallah ta'ala ćemo govoriti u našem narednom druženju. Allah ta'ala nam salli wa sallam na Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu